Zamrznimo na trenutak ovaj ručak. On sadrži povrće koje je nezamjenjiva namirnica za zdravu prehranu. Od njegove berbe do brzog dubokog smrzavanja prolazi najviše 2 sata. Time su uz okus trajno sačuvani vitamini koji se inače gube dugim stajanjem i transportom. Smrznuto povrće dostupno je tijekom cijele godine za vašu zdravu i raznovrsnu prehranu. Smrznuto je zdravo. Ledo.